Druga priča koju istražujemo već danima, afera CIK. Večeras otkrivamo nove detalje. Protiv Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine pokrenuta je još jedna tužba, ovog puta za odštetu. Nakon što je CIK jednostrano raskinuo ugovor sa kompanijom M-Design i posao mimo svih zakona dodijelio Atlantiku iz Banja Luke, kompanije koje su bile na tenderu, prvoplasirana i drugoplasirana, traže svoj novac. Centralnoj izbornoj komisiji prešlo je u naviku da ne odgovara na novinarska pitanja. Koja je kompanija koja je radila pripremu materijala? Koliko joj je plaćeno za posao? Da li je na svoju ruku posao završila suprotno odredbama tendera? Ili je Centralna izborna komisija tako zahtijevala od njih? Ni danas nisu rekli. Iz ove institucije ni slova. Ali slova na papiru zaprimio je sud BiH. Uz njih i brojke. Dvije petice i tri nule poslije. To je upravo onoliki iznos koliko je bilo i predviđeno tenderom. Razlog tu je 40.000 što se vidi po računima materijala, odnosno papira i ono što je potrebno za štampu i 10.000 te neke dobiti koja bi se mogla ostvariti tim poslom. Više brojeva i nula sud BiH mogao bi zaprimiti sutra. Osim ove razlike, promijenit će se i stranka koja tuži. U roku 24 sata ne budemo dobili obavijest od CIK-a, u sljedeća tužba od strane A-Design firme. Koliko će se brojeva naći u njihovoj tužbi, ne zna se, ali će vjerovatno imati više od 5 brojeva. Mi smo bili prisiljeni da odbijemo par stranaka u vezi štampi iz predizbornog materijala za pojedine stranke. S obzirom da je Centralna izborna komisija prema nama kasnila sa dostavom pripreme, utvrđeni rok prema tenderskoj dokumentaciji je bio 27. august, da se dostavi priprema, rok izvršenja 7. septembar. Mi smo pripremu od Centralne izborne komisije dobili 3. septembra. Vrijeme CIK ne gubi, već pokušava aktivirati bankovnu garanciju M-Designa za dobro izvršenje posla. Ali zaboravili su jednu činjenicu. Trenutno CIK duguje. Banka je to odbila dok CIK ne izmiri nekih 100.000 maraka dugovanja prema firmi koju ja zastupam za obavljanje poslova do sada. Možda je ova institucija na čelu sa svojim predsjednikom Brankom Petrićem pokušala ucjenjivati malu kompaniju iz istočnog Sarajeva i završiti posao suprotno tenderskim uslovima, ali im to nije pošlo za rukom. A čudno je da im za rukom polazi saradnja sa kompanijom koja ne poštuje tender, a čije ime niko ne zna. Nažalost, nemamo mi te informacije koje je radio pripremu Centralne izborne komisije. Ne, ali ja bih želio da se kaže koja je kompanija koja je radila pripremu, jer u stvari tu bi se vidjelo način kako je čitav taj posao obavljan. Centralna izborna komisija je i do sada nekoliko puta raspisivala tendere, a nakon toga tražila izmjene bez njegovog ponovnog raspisivanja. Upitno je i to da li je tender uopće raspisan za kompaniju koja je trebala raditi pripremu materijala. Kako se čelni ljudi CIK-a ponašaju, čisto sumnjamo da jeste.